120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su vesti za ponedeljak 13. maj. Crveni krst Plandište je u saradnji sa Sportskim savezom opštine organizovao 14. sportske susrete dobrovoljnih davalaca krvi opštine Plandište. Učestvovalo je 7 ekipa sa 90 takmičara u 4 discipline – mali fudbal, šah, pikado i povlačenje konopca. A pre početka takmičenja, predsjednica Crvenog krsta Plandište i predsjednik opštine Plandište višestrukim davaocima krvi uručili su priznanja. U organizaciji Udruženja žena iz Uljme i mesne zajednice Uljma u subotu su održani prvi majski dani u Uljmi. Priređen je nastup kulturno-umetničkog društva, a za decu su organizovani maskembal, likovna radionica, trka u džakovima i turnir u malom fudbalu. Udruženja žena takmičila su se u pravljenju krofni, a za sve posetioce pripremljena je i riblja čorba. Od danas u Kulturnom centru Vršac možete pratiti filmski festival Slobodna zona, čiji se program u Vršcu realizuje u saradnji sa organizatorom iz Beograda. Sve projekcije počinju od 19:00, ulaz je slobodan, a večeras možete pogledati rusko-francuski film Kirila Serebrenikova Leto. U Vršcu je ovog vikenda održan 10. međunarodni turnir Trofej Vršca, jedan od najboljih judo turnira u regionu. Uz podršku Judo Saveza Srbije, Judo klub Lokomotiva je kao organizator i domaćin turnira okupila preko 600 takmičara iz 12 zemalja, pa je ovo bila odlična prilika za razmenu iskustava i odmeravanje snaga na borilištima za takmičare u kategorijama od mlađih poletaraca i poletarki do kadeta i kadetkinja. Gradsko veće grada Vršca raspisalo je javni poziv za finansiranje posebnih programa u oblasti sporta u 2019. godini, a za potrebe finansiranja ovih programa budžetu grada predviđena su sredstva u iznosu od 30 miliona dinara. Tekst i obrasci konkursa dostupni su na sajtu grada. U Srbiji danas oblačno i svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Vršcu temperatura do 23 stepena. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.